ovogodišnjem četvrtom Međunarodnom sajmu knjiga, organizovanom u oktobru u Podgorici, Zavod za učbenike i nastavna sredstva predstavio je novo izdanje, knjigu profesora Radovana Damjanovića, leksikon ličnosti crnogorske prosvjete. Prvo izdanje je bilo je 15, 2015. godine, ono je bilo u dva toma govi urađeno, izdavač je bio Zavod za učbenike. Radio sam ja na tom prvom izdanju možda jedno 4-5 godina i evo, bilo se, kažem, slopili se uslovi da to bude objavljeno. E, pošto je tada možda napravljena neka greška, ovi vjerovatni izdavači mislio da to neće biti literatura mnogo interesantna, nije bio neki veći tiraž, bilo je svega 300 primjera ka tiraž i on je nestao veoma brzo jer leksikon je takve prirode, u njemu se nalaze ličnosti i svak želi da vidi i ko je živ, ali i porodice onih kojih nema, da vide šta je toj osobi napisano i tako da je. Poslije pola godine ovi nije se mogao naći nigdje u prodaji ovaj leksikon i onda sam zamoljen da radim na drugom izdanju. To je bila prilika da se praktično napravi jedna korektura, ne korektura u smislu ispravljanja grešaka, nego dopuna, bolje reći dopuna postojećeg izdanja, da se napravi jedno ovaj, prošireno, kaže bi, izdanje, da se vidi da nije su i ranije bili izostavljeni neke ličnosti koje su zasluživale da budu ovi kao obrađene kao posebna jedinica. I ta, iskoristio sam to i jednog dana sa Bogom i na tome radio, prikuplja opet nove podatke, sve ličnosti koje sam danio obradio, na neki način sam morao da preispitam, da potražim takođe literaturu i razne enciklopedije, razne leksikone, razne monografije, razne ljetopise, da vidim da nije nešto promaklo, da nije ovaj nešto pogrešno upisano. Tako da sam evo poslije godi i po dana rada taj rukopis to drugo izdanje predao zavodu i oni su to evo ovaj sad objedinili ta dva toba u jedan tom možda ovi ovaj nije prikladan ba za za rukovanje jer je dosta obimna i teška da kažem tako knjiga ali to je knjiga koja se ne čita u klasičnom smislu to nije roman, to nije zbirka pjesama, to je knjiga koja se čita po potrebi kad nekome treba nešto za neku ličnost, za neki podatak, ona se otvori i dađu se ti podaci i tako. Tako da ovi, no lično sam zadovoljan dive i kako je urađeno i kako je i oblikovana i grafički dizajn i ostalo kako je to urađeno u zavodu. I to je, da vam pravo kažem, jedina institucija koja je pokazala ovako od ovih zvaničnih državnih institucija neko interesovanje da se je do takva knjiga objavi. <kuh> ne mora knjiga da bude ovi svaka interesantna i ove, ove knjige i ova vrsta knjiga i nije baš popularna, ona, ona više eh, to kao i priređivač i ovog i ranijeg izdanja, vidim da ima ljudi koji su nezadovoljni, ne nezadovoljni time što je tamo napisano, nego zašto nijesu još neki se našli tamo. Da, to sam htjela da vas pitam, s obzirom da je riječ o više od 2000 imena, odnosno ličnosti, kojim kriterijumima ste se vodili prilikom odabira tih pa ličnosti? Pa to je, to u, je u, u toj koleksi. metodologiji izrade takve vrste publikacija. Jedna, uh, jedan obavezan korak koji se morao napraviti ja sam imao jasne precizne kriterijume osam kriterijuma i ja van ti kriterijuma nije sam ovog nikoga uh, postaviti odnosno staviti u, u kažem u tom u toj knjizi a to su kriterijumi da ih evo sad uh, i možda ovako parafraziram na pamet ih ovi, ne znam u smislu da ih decido citiram, ali radi se o onim osobama koje su dali onaj neposredni doprinos razviju na pređenju prosvjeti u celoj gori. Od najranijih dana do danas. Pa recimo tu su razni svjetovni i ovaj i crkveni velikodostojnici koji su posebno u ranijem periodu i posebno stare Crne Gore i Ostalih krajeva, Daraštje, Crne Gore, dosta učinili na razvoju obrazovanja, pismenosti i tome slično. Zato tu su ljudi koji su dali neposredan doprinos objavljujući dijela iz prosvjete, crnogorske prosvjete, istorije prosvjete. Tu su ljudi koji su uzimali određena mjesta u toj hjerarhiji državnoj, ne znam, počeo od ministara, predsjednika, raznih tijela, raznih savjeta. Znači, svi oni koji su imali uticaj da se kreira ta zvanična državna politika. Tu su također jedan veliki broj ljudi koji su obavljali neke druge poslove, kao što su savjetodavni, inspekcijski organi, ali su kroz taj svoj rad dali do prinosu u napređenju tog procesa. Tu se nalazi i jedan značajan broj ljudi, to je jedan kriteriju, koji su objavili ne samo određene knjige, monografije, ljetopise, nego koji su i pisali i objavljivali radove u raznim listovima, časopisima. Bio je recimo jedan kriterijum da je morao da čovjek objavi najmanje 20 radova iz te oblasti, I eto, to, su, to su otprilike osam kriterijuma koji su ovaj, bili postavljeni u startu. E, na te kriterijume dali su saglasnost najznačajnije institucije crnogorske prosvjete i dali je saglasnost jedan jedan tim koga sam ja imao, jedan konsultativni tim od 18 istaknutih prosvjetnih radnika Crne Gore koji se u tom predgovoru se ta imena nalaze, sve su to ljudi sa jednim dužim iskustvom, ljudi pretežno koji su prvo zadovoljavali sve ove kriterijume o kojima sam malo prije govorio i oni su mi dosta pomogli u tom smislu usmjeravanja, u smislu odobravanja, u smislu preporučivanja da li da se to na taj način radi, tako da mi je to bila jedna velika pomoć. Da rekste kada je dijelo objavljeno, ipak je bilo sugestija a, onih koji su smatrali da ste možda trebali u leksikon uvrstiti još neke ličnosti iz crnogorske prosvjete. Pa jeste. Vaš odgovor na to. Jeste, ali meni su, mene su spasili praktično ovi kriterijumi. Imao sam dosta, ovi, evo da sad kažem, o, o, ovu vrstu prigovora zašto, zašto nije taj i taj našao se tamo. Ja sam uvijek imao odgovor taj jednostavan odgovor. Ako se ta osoba može naći i prepoznati u ovim kriterijumima, odmah ćemo da ispravimo i to je moja greška. Ali vjerujte, nije se do sada još pojavila ta osoba koja je, ovi rekla, ha, evo ova osoba ispunjava kriterijuma, njega nema. A bilo je dosta na desetine tih sugestija i primjetbi nije su tako kažem bile nekakve ovi reakcije ovaj oštre ili više lične prirode pretpostavlja. Da, jeste, to je to je tako. Ali moram da naglasim da sam ja imao jako, jako mnogo o, ljudi koji su dali e, svoja viđenja i svoje gledanje u samoj publikaciji i jednostavno me ohrabrili da I, i čini mi to, kažem, najveću satisfakciju za taj moj rad koji su mi rekli da je napravljeno jedno, jedno veoma dobro, dobro dijelo. Ja ne kažem da je to neko kapitalno dijelo, ne kažem da je to dijelo koje je savršeno. To je jedan prvi korak kako sam ja to svoje vremeno zamislio da se može raditi jedna uh, cjelovitija, potpunija istorija školstva. Jer ili jedna enciklopedija prosvijete u Crnoj Gori, enciklopedija školstva u Crnoj Gori. Mi to ne imamo u Crnoj Gori, niti je iko pokušao. Mi nemamo ni enciklopediju Crne Gore. To, su, to je ono što bi svaka država trebala da o tome razmišlja i svaka država koja ima, Ra, razvijenu jednu djelatnost, a mi mislimo da u prosvjeti imamo e, osnova da se upravo mjerimo sa mnogim zemljama i, i, ovi, i iz okruženja i svijeta sa razvijenošću ovi prosvjete i prosvjetne nauke, prosvjetne kulture, da bi onda trebalo raditi upravo na jednom takvom dijelu, stvaraju jednog izdanja enciklopedijskog karaktera kažem, taj leksikon, pa leksikon institucija crnogorske prosvjete, leksikon pojmova, to su neke neki koraci ili etape koje treba obraditi prije i onda pristupiti izradi jednog ovog kapitalnog dijela koji se zove, koji bi se zvalo enciklopedija prosvjete ili školska enciklopedija ili pedagoška enciklopedija, stvar je, kaže, izbora. Da. Vi ste to možda malo i skromni kad kažete nije riječ o kapitalnom dijelu. Evo da kažemo možda i nije, ali jeste o jedinom i prvom dijelu te vrste uh, u Crnoj gori. Evo da vam kažem, nije se niko bavio uh, da to na nivou države Crne Gore radi, ali imamo mi dosta istraživača, naučnih radnika, doktorskih teza, uh, gdje su ljudi obrađivali ili Pojedine, pojedina područja ili su obrađivili pojedine vremenske periode. Imamo, kažem, doktorskih disertacija, tako da sad je pominjem imena, ali sigurno je značaj broj naših naučnih radika posvetio pažnju tom istraživanju, ali nije rađena, kažem, na nivou Crne Gore da se takva jedna publikacija uradi. Nije, ne treba ovaj knjigu smatrati da je ona dala odgovor da se, što je napravljen sad popis 2200 ličnosti sad u ovom, u ovom novom, novom izdanju se nalazi obrađenih. To je samo jedan, kažem, korak ka to kompletnom, da. jednom ovi poduhvatu koji će vjerovatno slijedjeti. To je moja zamisao bila je ja od dok sam radio na određenim mjestima u, u prosvjeti. E, sam osjećao jedan nedostatak u, uopšte u toj ne samo literaturi, nego u tom stanju da jednostavno nema to Crna Gora za razliku od nekih zemalja iz okruženja koje to imaju. I kažem, dok sam još bio u radom odosu, stalo me progonila ta misla, može li se, nešto na tom planu uraditi i eto ja sam se osvijelio da kažem da napravim taj korak pore svi kažem i mana i slabosti i nedostataka prosto mi je na neki način ovi zadovoljstvo ako sam uspio evo da da napravim je do je takvu publikaciju koja kažem opet samo čini jedan prvi korak u ostvarenju nekog kažem cilja i neke namjere koja pred ovo društvo stoji. Da. Dakle, uh, 2200 ličnosti, rekli ste, riječ je o obimnom dijelu. Uh, kada ste razmišljali o, o, o radu na ovakvoj jednoj knjizi, da li ste pretpostavljali da ćete imati man, toliko mnogo posla? Uh, koliko vam je vremeno trebalo da sve to zaokružite, da ovo dijelo bude ono što jeste danas? Pa da vam pravo kažemo, vi uh, tu, znači, treba čovjek prvo kad kreće u jedan posao da ima jasan cilj i jasne namjere. Imao sam ja dosta mojih dobrih prijatelja, kolega, poznanika koji su se malo čudili da li smijem ući u takav projekat. I je to jedan rizik. Ovi, I veliki a? projekat za jednog čovjeka. I, I to se praktično ne radi to jedan čovjek, to rade timovi ljudi svim, kažem, i zemljama i u drugim oblastima, mi imamo u drugim oblastima također nekih ovi leksikona i ovaj, ne baš mnogo, ali imamo iz kulture, ali znamo si tamo su opet to pojedinci radili, pa onda iz nauke, iz nekih drugih sporta, iz politike i tako, ovi nije smo još, to još nije uzela neka institucija ili smatra da još nije zrelo vrijeme da se u tom smislu timski ovaj, to postavi kao projekat i da se onda i to bi bila prava, prava stvar i pravo rješenje. Napraviti, kažem, ovi, ovi evo kažem ovakvu knjigu i prirediti takvu knjigu jeste kažem jedan rizik, ali jeste i izazov. I prosto mene je nešto, neki unutrašnji naboj čerao da, da, da istrajem na tome i evo uradio sam da. to što sam mogao. Ja zato kažem, niti je to savršeno dijelo, niti je to dovršeno dijelo, niti je to dijelo bez primjedbi. Bitno je da je se napravio neki prvi korak. Da. A informacije koje ste tražili, koje su bile neophodne, podaci, koliko su vam oni bili dostupni? Da li je bilo teško doći do svega toga, pretpostavljam, istraživanje u arhivama i drugim institucijama koje sadrže takvu dokumentaciju? Pa ovaj leksikon ja sam radio jednog četiri, pijet godine intenzivno, a možda još toliko razmišljao o tome kako i na koji način. Možda je neka, da kažem, srećna okolnost, što radeći na nekim mjestima, kažem, u prosvjeti, ja sam imao jedan veoma širok krug ljudi, poznanika, kojima sam se mogao obratiti da mi pomogu, da mi prikupe određenu literaturu, da mi prikupe određene monografije, da mi prikupe određene određena dijela koja su a, ranije ljudi radili. I imao sam jednu veliku pomoć od arhiva centralnog arhiva, državnog arhiva na Cetilju, kao i ostalih arhiva, počeo i Kotora, i Nikšića, i Podgorice, kao i posebno, kaže, što sam imao centralne biblioteke u Đuđe Crdojević na Cetilju. Ja sam za ovo 4-5 godina, jer evo, kažem, radim i, i paralelno sa ovim i još jednoj, na, na još jednoj publikaciji, dane i dane i mjesece provodio upravo u tim arhiv, arhivima i u tim bibliotekama i prikupljao ovo što su mi ljudi sa strane e, dostavljali, tako da sam ja svima tim mojim, da kažem tako, po navodnicima saradnicima, jako zahvalan i one su mi mnogo, mnogo pomogli. Tu je bilo ljudi koji su se e, prosto nudili da sami prikupe određene podatke pa su mi to onda slali, ali to je velika pomoć. Ako vi imate prijatelja u pljevljima, u ne znam, plavu, m, bilo gdje da ne idete tamo, a da vam to čovjek fino prikupi, upakuje, pošalje, da li elektronski ili pošto, ja to da sređujem. Takvih je ljudi širo Crne Gore bilo i bio bi veoma dugačak spisak, kada bih to ovi pominjao, ali, ali su oni mnogo pomogli. Da. A, da li je bilo ličnosti a, za koje možda ste vi smatrali da ih je trebalo uvrstiti u ovaj leksikon, da nije bilo dovoljno podataka o njima? Da, da, bilo je. Upravo ovi, u predgovoru, kažem, jednog i drugog izdanja se nalazi jedan spisak ljudi gdje sam u literaturi je našao da su oni pokrivali određena radna mjesta, da su dali doprinos, da su ovi bili značajni za... O... To su pretežno lica koja su ranije radila. Ne odnosi se to na lica poslije drugog svjetskog rata, nego prije. Znači, za vrijeme stare Crne gore, pa onda za u mnogim, kažem, ovim krajima koji nijesu bili u sastavu Crne Gore za vrijeme Austro-Ugrske, Austrije, Mletačke, posebno Primorja, pa onda sjevera e, Crne Gore, gdje su, koja bila pod e, ovi, Turskom upravom i kasije drugih, kažemo, svejača. Tako da ovi... E, sve to trebalo, kažem, pronaći, trebalo je to, kažem, ovi, prikupiti i jednostavno sam onda pokušao da, eto kažem, pronađem to što sam najviše mogo, ali je ostao jedan broj lica koje, za koja, pored imena i prezimena, nijesam drugo ništa mogo da nađem. I ta se imena nalaze u popisu, u predgovoru ovi jednog i drugog izdanja, sa željom da ako neko bude mi dostavio neke podatke i evo, od prvog do drugog izdanja imao sam dva slučaja ovaj, gdje su mi ljudi pobogli i e, dostavili podatke od ta dva lica i onda se sad nalaze u ovom novom izdanju, a nema ih u onom popisu ličnosti koje sam označio kao osobe koje su trebale da budu, a za njih nema podatke. Koji je vremenski okvir koji ste uzeli u obzir kad ste radili ovaj leksikon. Pa on je zamišljen, tako sam ja to zamislio, da od najranijih dana, znači kada je, ali ovdje da budemo jasni, ja govorim o ovim e, ličnostima koji su, koje su, kažem, dale do razvoju prosvjete koje su radile u nekim zvaničnim institucijama. E, To je posebno naglašeno u, drugoj, u ovoj drugoj knjizi, koja treba da, da, da se pojavi, neđe ubrzo. Ovi, znači, to bi bile osobe koje su radile u takozvanim državnim institucijama, ili kako mi danas to popularno kažemo, javnim institucijama. A taj period, evo, kao najstarije, recimo, ovi pominjanje ličnosti iz nekog ranijeg perioda, to je Boka Kotorska. Mi smo tu recimo imali ovaj razvijeno školstvo u 13., 14., 15. vijeku kada se kod nas nije pomišalo o razvoju pismenosti osim što ga je bilo u pojedinim manastirima, u pojedinim kažem, svetovnim institucijama, ali to su više bile škole za opismenjavanje nego škole koje su davale neku neku vi obrazovanje šire jer tu ja pominjem posebno kaže bo drugo drugoj knjizi kakve su to škole bile recimo tu su škole bile koje su ovaj osnivane po 3 4 godine su djeca išlo u školu i odrasli da nauče pisati i ništa drugo nego samo da nauče pisati i pitanje ih poslije te završene škole da li su savladali, da li su savladali pismenost. Ali ovi, tako da ja se više ostavljam na ove zvanične institucije, zvanične škole, takozvane javne škole i u recimo jedna od tih prvih škola koja je ušla u određene registre, To je škola recimo takozvana di je takozvane gramatikala škola u Kotoru koja je u 14. vijeku osnovana ona je 1326. godine bila srednja škola. Tradiciju ovi te škole baštini recimo današnja Kotorska gimnazija iako je tu bilo nekih prekida i nije nije se radilo u kontinuitetu ali evo kažem, takva škola i da ne govorimo o nekim školama koje su bile na sjeveru Crne Gore pri Banastirima, škola u Dobrilovini. Mi smo pretežno do sada bili orijentisani i znali smo ovo nešto više, kažem, nešto više smo znali za staru Crnu Goru, tu takozvanu podlovćensku Crnu Goru i stalno vezujemo da je prva škola i prvi učitelji i prvi e, ljudi koji se bavili prosjetom vezani za balu Njegoševu školu 1834. godine, jer to je istina tačan podatak, ali uh, ja sam imao za cilj, možda sam to trebao i da kažem, da, da sam on startuje na početku, da obradim ta kretanja uh, prosvijete u svim krajima današnje Crne Gore. Znači, bez obzira uh, kako su pojedini krajevi Crne Gore pripadali, znamo Boka Kotorska, sve do 18. godine nije, nije pripadala, kažem, uopšte ovom području, nego području razni su bili, kažem, da nabrajam, da ne govorim o sjeveru Crne Gore, koji je takođe bio ovaj, pod, pod raznim okupacijonim snagama i tako. A i ja sam, kažem, želio sad da, da napravim takvu, takvu publikaciju koja će govoriti o razvoju prosvjete i ličnosti koji su učestvali u tom razvoju na području današnje Crne Gore. E, ovo, rekli smo već da je knjiga objavljena u izdanju Zavoda za i nastavna sredstva, međutim, ovo i nije prva knjiga vaša objavljena u njihovom izdanju, pa da pomenemo prethodna, prethodne i da najavimo, A evo još jednom, ova koja je u pripremi um, nešto malo evo, više o njoj, mm. radu na njoj, kada očekujete da će ona će se pojaviti? Malo, sad će malo to ispano da se ovi reklamiram i tako, ja sam... A evo ja rekli ste da je Zavod jedini negdje prepoznao značaj jedne ovakve knjige pa... Jeste, smatram jeste... Smatram da je bitno Zavod da ih pomenemo. Zavod je meni ovaj, i do sada objavio 5-6 knjiga Znači sam ja autor nekih 10-12 knjiga koje su i nije to možda toliko javnosti ovi poznato jer prvo da vam kažem prvo ja nije sam, ali čini mi se ni izdavači nije su bili nešto naklonjeni da se to promoviše, reklamira i tako. Meni je bilo najdraže da se te knjige traže i da tih knjiga nema u magacinima, da su one kod čitalaca. Tako da mi je to bilo ovako, ako će li se ovaj, vršiti određene promocije, evo, kažem, ova knjiga, ovi, ovaj leksikon, bilo je ovdje stvarno, to ne mogu da kažem, i u samom Nikšiću, počeo je i u fakulteta ovdje, dašeg filozofskog i e, drugih organizacija, centra za kulturu i tako dalje, biblioteke i njegoši i tako dalje, da se to promoviše, ja sve kažem, ima vremena, doće i to na red i vjerovatno će i doći do nekih, kažem, promocija na ovom našem području, a bila je, kažem, i ova prezentacija na ovom sajmu knjiga u Podgorici početkom oktobru. Da. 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 A, ovo dijelo, ovo, rekli ste, prvo izdanje da je izašlo u 300. primjeraka, je li tako? Ako sam dobro zapamtila, ovo izdanje, dakle, koliki je tiraž i gdje se može naći Pa nije ni ovo izdanje. Da one koji su zainteresovani možda da dođu do ove knjige. Da. Pa milo mi je što, što me to pitate, jer imam stalno pozive i mislije da ja imam te knjige. Ja nemam jednostavno, niti samo kao autor ili priređivač sam dobio minimalan broj primjeraka. Tako da, vjerujte, i sam se nađem nekad u potrebi da ne mogu odgovoriti se prijatelju i drugu i da, da, da ne ponudim knjigu, pa ja moram kupiti i tako. Ali knjiga je, knjiga je veoma malo isa i ja lično mislim da ona će ubrzo ovi, nestati, da. Da. a samo se može nabaviti u knjižarama zavoda za učbenike u Nikšiću nema te knjižara, u Podgoricu postoje dvije knjižare, postoje u Baru i u Bijelom polju također po jedna knjižara i samo u tim mjestima se može naći ovi, ovaj leksikon. Tako je, ne znam, to je stvar više, tu se ja niti sam se miješao, niti sam se pitao, niti me ko konsultovao, ali vjerozno to je takva situacija, tako je ovaj izdavač mislio da je to ovi, dovoljno. Mara su tu bili neki ograničavajući uslovi u pogledu finansiranja i ta zna, tako da je možda je trebalo i ovo izdanje da bude u nešto većem tiražu, većem nego, nego što je. I naredna knjiga koju pripremate također će za vaš biti zavod? Pa jeste, oni su već ovi, na neki način i ovaj, me i stalno postiču i pitaju u kom je vremen, vremenskom periodu dok se je stiglo e, taj leksikon institucija terogorske prosvjete koju radi takođe od dvije, tri godine. Ovi neće biti o, o velikog obima, on svakog jer opet se radi samo tu o faktografskim podacima kao što inače leksikon i, i podrazumijeva, ali svih institucija od preškolskih zaključno sa univerzitetom. To su osnovni podaci, kad su osnovane institucije, kad su radile, kad su prekidale rad, kakav su status imale, jesu li bili u sastavu nekih drugih organizacija i, i tijela i tako. Tako da na tome ozbiljno radim i to i privodim kraju, mada imam, kaže, malo problema, posebno sa nekim manjim, kažem, institucijama, manjim po po oj, broju učesnika koji se obrazuju u tim institucijama, svaka institucija je za sebe nevažna važna i vrijedna, jer o njima nema podatak. Imamo veliki broj malih seotskih škola, a želio sam da se svaka institucija koja na području današnje Crne Gore je ikad postajala, pa neka je radila godinu dana, da se nađe u tom leksikonu i da se kažu neki ostali podaci o toj instituciji. Imamo oko 90% do sad obrađenog materijala, evo nastojaću kažem, iako kažemo vi sam došao do onog, do, on, do uh, onog trenutka kada praktično sve manje imam izvora za, za izbor građe, jer sam iscrpio sve, nema u arhivima, nema, evo ne znam da li je, da li je korektno ili u redu sad u ovoj emisiji govoriti o toj knjizi, skoro sam ovaj, išao direktno kod arhiv, opštinski arhiv Cetilja, da potraže da neke škole, jer je da području Cetilja, veoma veliki broj škola bilo za vrijeme e, knjaževine i kraljevine Crne Gore koje su tada osnovane ali su kasnije ovi Ugašen. ugašene. Interesantno. Nikakvih podataka za jedan veliki broj tih malih da tako kažem škola nema. A može se naći, doći do podatka da je bila tu i tu Hvala. škola, ali kad je osnovana, mada tu su neki istraživači dali određene podatke, posebno iz vremena e, knjaževine Crne Gore, jedan broj ljudi koji su tada došli sa strane pa su pisali o razvoju školstva u Crnoj Gori, ostavili su traga tako da bi je to mnogo poboglo. barem da kažem kad je osnovana, ali nemam dalje podatka nikoliko je radila i u kojim je uslovima radila, i šta je bilo dalje, dali se... A evo, kako dolazi vrijeme, mi smo prosto u jednoj situaciji kada imamo svaki dan sve učenika u tim sredinama. Više nemamo škola, nema e, mladeži, nema djece, tako da se ide razmišlja o tome da se tamo škole otvaraju. I to nam se nešto dešava što je dosta ružno i uopšte ne samo za prosjetu, nego i za demografsku strukturu Crne Gore. Da, evo, pomenuli ste, dakle, da postoje te neke informacije koje su stranci zabilježavali, oni koji su dolazili u Crnu Goru, pa da li smatrate možda bi možda u nekim stranim arhivima mogli da pronađete informacije koje vam nedostaju? Pa dobro, što se tiče stranih arhiva, ovi, i ako je u pitanju razvoja školstva, onda tu može jedino da bude Beograd i e, međuratni period, to je period od 18. do 41. godine. I tu je dosta ovi, istraženo, tu je dosta podataka uzeto i tako, ali što se tiče drugih stranih ovi arhiva, nema ljudi koji su dolazili, a mi smo, ono, sad to neka priča, koji su dolazili sve do sredine e, 19. vijeka ili čak i do, do 80. godina 19. vijeka. Mi smo ljude imali sa strane koji su dolazili i radili na unapređenju razvoja prosvjete. Jans Nikola je e, bio prilici da mora ljude dovoditi iz Slavonije, iz Vojvodine, iz Krajine, iz e, Boke, ovi počeo od učitelja i do onih, kažem, ljudi koji su vodili prosvjetu kao među njima je, recimo, jedan. Ja sam sve te ljude tu pomenuo, ovi koji su oni dali taj do doprido za razvoj prosvjeta u Crnoj Gori, međutim je jedan sigurno među najznačajnijim i koji je, koji je na neki način udario temelje razvoju prosvjete u jednom uh, formalnom organizacijalnom smislu, to je Jovan Pavlović, koji je bio i prvi ministar prosvjete u Crnoj Gori. I tako da sad ne otvaramo tu priču, kažem, Ali to što su oni radili, to se može naći u arhivima i u centralnom arhivu Crne Gore na Cetinju i odatle sam ja i koristio tu jednu veliku i obilu građ. Možda da kažem i ovo. Treba osminiti mlađe ljude, istraživač da uđu u taj arhiv. Tamo ima da se grubo izrazim na, na metra na metriba građe koja stoji upakovana koju niko otvarao nije vezaran za razne oblasti tako i za prosvjet prosto, prosto je za koliko sam tamo mogao da pronađem podataka neki detalja o radu pojedinih škola recimo Prima radi ovdje u Nikšiću, kad je otvorena prva osnovna škola poslije oslobođenja 1878. godine, ovi... Tada se je bila takva uredba i takva naredba da se svake godine mora glavnom inspektoru Crne Gore dostaviti podatak, izvještaj o školi, o učiteljima, o učenicima, o njihovom uspjehu i sve je to sačuvano u kažem, arhivu, arhivu Crne Gore. Tako da tu se može naći more, more podataka. Ali i mnogo tema za neka druga dijela. Ka kako da ne, kako da ne. Tako. Samo treba ući u arhiv i treba početi raditi, a Boga mi to nije baš jednostavna ni lak posao. Da. Gospodine Damjanoviću, hvala puno što ste izvojili vrijeme za ovaj razgovor. Nadam se da ćemo imati prilike i da ovo ponovimo suodno tome da ubrzo možemo očekivati i objavljivanje nove knjige. Hvala i vama na pozivu i na jednom prezentovanju ovog mog rada.